Večerašnje druženje ćemo pretvoriti u jedno zanimljivo putovanje kroz istoriju i mitove. Naš večerašnji gost, istoričar umetnosti, je rođen u Rači, gde je završio osnovnu školu i gimnaziju. Višu pedagošku školu završio je u Beogradu, grupa likovna umetnost, a filozofski fakultet u Kosovskoj Mitrovici, grupa istorija umetnosti. Član je udruženja likovnih umetnika Kragujevca, Srpskog arheološkog društva, Centra za mitološke studije Srbije, Udruženja književnika Srbije i ASLA Rumunije. Osnivač je i rukovodilac likovne kolonije Viševac, Račanskih pesničkih susreta i Centra za mitološke studije Srbije u Rači, čiju naučnu publikaciju mitološki zbornik priređuje i uređuje. Na Međunarodnom salonu knjiga u Aradu, u Rumuniji, dobio je specijalnu diplomu za knjigu Vitezovi reda zmaja 2000. godine. Imali smo priliku da ga upoznamo na promociji našeg zavičajnog pesnika Radeta Mo Obradovića. Poštovani prijatelji, Živojin Andrejić. Večerašnje predavanje Vitezovi reda zmaja prati istoimena izložba fotografija, crteža, koje sam ja našao u izvorima u istoriji, u istorijama naroda Evrope i Azije, gde se zapravo i ukorenila ta mitologija, a kasnije istorijska priča o zmajevima, a potom kroz hrišćansku priču i vitezovima reda zmaja. Dakle, ta prastara priča o zmajevima je prisutna i na našem prostoru u Srbiji, u srpskom narodu i drugim narodima Balkana i zmaj uopšte uzev ima pozitivnu konotaciju. Kod nekih naroda, negde na zapadu, ima i negativnu konotaciju, ali u principu naš narod je u starini i u novije vreme smatra da je zmaj pozitivno biće koje razgoni gradonosne oblake, koje može da štiti, ali može da bude ponekad malo i negativno. U suštini, to je jedno prastaro mitološko biće koje je dobilo ulogu vrhovnog božanstva, tako da u nekoj davnoj prošlosti, a najstariji ti dokazi o pojavi mitologije zmaja imamo na dalekom istoku u Kini i u arheologiji i uopšte u istorijskim izvorima i građi, materijalima, artefaktima postoji još negde od 8 do 9 hiljada godina pre nove ere. Dakle, najstariji artefakti gde se prikazuje zmaje u Kini. I ta mitologija zmaje je danas prisutna u Kini, jako zastupljena i u ono ranije vreme zmaje je predstavljao cara, a svi njegovi ratnici i glavnik oko njega koji ga štite i koji se bori uz njega, to je obično jedna izabrana vojna družina, su ti takozvani zmajonosci, zapravo oni nose barjake sa zmajem i tako se raspoznaju u borbi. Zanimljivo je da ta ista priča se pojavljuje i u toj paganskoj Evropi i kod Rimljana i kod Germana i kod Dačana i Slovena i svi oni kada jašu na konjima umeju da se pojave sa, u izvorima, na crtežima, na artefaktima da se pojave sa tim zmajem. I ta hrišćanska priča zmaja počinje zapravo od Konstantina Velikog, kada se pojavljaju njegovi drakonofori, nosači zmaja, koji postaju hrišćani. I od tog trenutka se pojavlja ona ikonolika predstava Svetog Georgija koji ubija zmaja. Zapravo, Sveti Đorđe se odrekao te paganske mitologije, jer je njegova majka bila hrišćanka i on je postao hrišćanin. I od posle priznavanja hrišćanstva za veru carstva, zmaj dobija krst i postaju vitezovi reda zmaja. Ta priča o vladaru zmaju, o njegovim ratnicima, to je i priča večerašnje predavanja kroz čitavu Indo, odnosno Evroaziju. Pa kod nas, ako hoćemo da gledamo na tu narodnu tradiciju, postoje vrlo zanimljiva priča, na primjer u istočnoj Srbiji postoji priča da je zmaj postao šarana, koji doživi 100 godina, on dobija krila, izlači iz Dunava i postaje zmaj. Ali postoji priča da kod vlaškog stanovništva da se uopšte ne pominje ime tog bića, da kažemo zmaja, jer ga time prizivaš, on će doći odneti te. Postoji u epskoj poeziji srpskoj priča o zmajevima, na primjer toliko je poznata epska pesma Zmaj od Jastrebca, carica Milica, Zmaj od Jastrebca i tako dalje. Ali to je sad epika koja je vezana za istoričnu priču koja je postojala u prostorima Evrope, ako hoćete i Srbije i Mađarske, Ugarske i Rumunije i čitave Evrope, a vezana je kod nas konkretno
za kneza Lazara, za Miloša Obilića, a jedan od najvećih vitezova reda zmaja koji imao i najveći uticaj u Evropi zajedno sa mađarskim kraljem i nemačkim carem Žigmundom bio je despot Stefan Lazarević, koji ima i zadužbine i ovde u Braničevu i u Resavi i svuda u Srbiji, i on je bio vrhovni zmaj, zlatni zmaj, tako da je bio praktično imao jednu, ne samo tu, da kažemo, titularnu priču, nego imao i stvarnu priču. On je sa Žigmundom vladao praktično jugoistočnom Evropom i srednjom Evropom, na svim saborima bio do Žigmunda i u izvorima postoji da on odlučivao mnogim stvarima koje su se ticale i politike i borbe protiv Turaka i tako dalje. Ali nesumnjivo jedna velika figura. Posle njega su mnogi bili i despot Đurđe i svi oko njega, kao i oko despota Stefana. Ta priča o zmaju se širi i kasnije, pa čak i do najnovijeg vremena. Naprimer, zmaj od Topole, to je Karađorđe, zmaj od sa Kosmaja, to je Janko Katić, zmaj od Noćeja, to je Stojan Čupić, koji je i sad tu odnose Setimo Bajag i te priče o zmaju i tako. Dakle, to je jedna priča koja je zanimljiva i traje do danas. Najzad samo da kažem da je u najnovije vreme 2011. godine obnovljen viteški red Zmaja Srba. Dakle, prvi taj, da kažemo, majstor reda Zmaja je knez Aleksandar Karađorđević, koji je skoro i umro i sahranjen je na Oplencu, to je sin kneza Pavla. Jedna vrlo pozitivna ličnost u jednom i nacionalnom i drugom smislu, ali nažalost on je umro i sad se očekuje izbor tog novog majstora reda Zmaja, verovatno će biti neko od njegovih sinova.